I evo, mi smo čuli bajagu sa numerom Tišina, evo da se mi vratimo našoj temi večeras u triju. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija je u septembru 2001. godine u okviru svog izveštaja pod nazivom Smernice za implementaciju milenijumske deklaracije Ujedinjenih nacija promovisao MCR sa odgovarajućim indikatorima i zadacima koja svaka zemlja članica Ujedinjenih nacija treba da ostvari do 2015. godine. A evo, mi ćemo u nastavku programa čuti još jednu muzičku numeru. U nastavku slušamo Riblju čorbu i Deca cveća. Thank you.
I evo, mi smo čuli riblju čorbu sa numerom Deca cveća, evo nas ponovo s vama u triju, evo u nastavku programa još par informacija koje su vezane za milenijumske ciljeve razvoja. Milenijumska deklaracija sugeriše nerazvijenim zemljama i zemljama u razvoju u kojima je prisutan problem siromaštva i isključenost naročito osjetljivih grupa, odnosno regiona, da usvoje i primjene nacionalne strategije razvoja sa ambicijama kako bi se postigli postojeni milenijumski ciljevi. Kaže ovako i dakle, to je to što se tiče večerašnjeg druženja u sastavu, tačnije u okviru naše stalne rubrike Trio koju realizujemo, još jednom da ponovimo, uz veliku pomoć Populacionog fonda Ujedinjenih nacija, jel tako? Naravno, sve se to realizuje iz studija Kim Radija u Čaglavici i naravno u srdačnu pomoć već pomenutog radija u emisiji Guglanje. E sada, ja vam novo druženje u okviru trija zakazujem za sutra uveče, dakle 21 sat 15 minuta pravo 22 sata 15 minuta pravo mesto i pravo vreme da saznate još nešto malo više o milenijumskom planovima i ciljevima razvoja. Do sutra uveče, prijetno svima. Slušali ste trio. Slušali ste trio.